Dakle, ovako, očigledno je da je porezna krenula zapravo u veliko prikupljanje prihoda i to upravo, ja bih rekla, na ljudima, kao i uvijek, koji žive od svog rada. Dakle, od napada na paušalce, dakle, gdje će se sada zapravo za neke od njih i retroaktivno primjenjivati određena pravila i primjenjivati kazne zapravo ako su imali više od 50% prihoda od jednog poslodavca, odnosno većina od jednog klijenta, što mislim moramo reći da recimo kod paušalaca koji vam imaju intelektualne usluge, to je vrlo čest slučaj i oni će vjerojatno najveći ceh tu platiti. Druga stvar, krenuli su i dakle na one građane koji dohodak ili dio dohotka zarađuju u inozemstvu. Ponavljam, konstantno je naš prijedlog, i to je bio prijedlog porezne reforme, da se porezni teret sa rada prebaci na imovinu i na kapital. I to se uporno ne želi raditi. Dakle, gulit će se do kraja, koliko se god maksimalno može, one koji žive od rada, bilo da je samostalni ili nesamostalni rad, međutim, nema hrabrosti krenuti u jače oporezivanje bogatstva, između ostalog imovine. A danas smo od Europske komisije dobili upozorenje o izuzetno visokom riziku raspada, dakle, odnosno pucanja balona nekretninskog tržišta, gdje Europska komisija sada govori vladi ono što im kao klub zeleno-lijevog bloka 2 godine poručujemo, a to je da prestanu subvencionirati kredite za kupnju nekretnina, jer to stvara nekretninski balon. HNB je u svom izvještaju potvrdio to što smo im govorili. Rekli su, svaki puta kad ide mjera subvencioniranja kredita, cijena nekretnina raste. I sad smo pred pucanjem balona. Ako pukne tržište nekretnina, u ovoj situaciji inflacije, mi imamo ekonomski slom. I to ekonomski slom koji je onda velikim dijelom uzrokovan potpuno suludim i provašenim politikama vlade.